Početna vrednost kapitala javnog informativnog preduzeća procenjena je na 35.000 evra. Sa višak pšenice mnogi poljoprivrednici ostavit će na skladištenje jer im najavljena cena od 17 do 18 dinara po kilogramu ne pokriva ni troškove proizvodnje, predviđaju poljoprivredni stručnjaci. Prijavljivanjem kandidata na fakultetima i visokim strukovnim školama u Srbiji je 25. juna počeo upis brucoša. Na relaciji Subotica, Bačka Topola, Žednik, Subotica od danas će privremeno biti izmenjena organizacija saobraćaja putničkih vozova, saopštile su Železnice Srbije. Sportsko-ribolovačko udruženje Smuđ Krivaja Gornja Rogatica organizuje početnu jednodnevnu edukaciju dece uzrasta od 5 do 13 godina, a prognostičari za naredne dane najavili sunčano i veoma toplo vreme. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik za četvrtak, 2. jul. Agencija za privatizaciju objavila je juče javni poziv za privatizaciju još 11 medija. Među njima je i javno informativno preduzeće Bačka Topola, čija početna cena na javnom nadmetanju iznosi 35.000 evra. Agencija za privatizaciju do sada je objavila javne pozive za 50 medija od ukupno 73 koliko ih je u portfelju za privatizaciju. Agencija za privatizaciju raspisala je i objavila na svom sajtu otvoreni postupak javne nabavke za usluge stručnih lica koja će u ime i za račun i pod nadzorom Agencije za privatizaciju obavljati poslove stečajnog upravnika, saopšteno je iz te agencije. Kako je navedeno, ponude se podnose Agenciji za privatizaciju u roku od 30 dana od dana objavljivanja poziva, odnosno do 3. avgusta, a javno otvaranje ponuda će se obaviti odmah po isteku roka za podnošenje u prostorijama Agencije za privatizaciju. Okvirni sporazum se zaključuje na period od 2 godine. Rok za donošenje odluke o zaključenju okvirnog sporazuma ponuda je 40 dana od dana javnog otvaranja ponuda, a svi zainteresovani ponuđači mogu preuzeti konkursnu dokumentaciju na internet stranici Agencije za privatizaciju i na portalu Uprave za javne nabavke. Sav višak pšenice mnogi poljoprivrednici ostavit će na skladištenje jer im najavljena cena od 17 do 18 dinara po kilogramu ne pokriva ni troškove proizvodnje, predviđaju poljoprivredni stručnjaci. Ipak veliki deo njih će proizvedenu pšenicu odmah prodati i po ovoj ceni jer su zemlju uzeli u arendu i moraju isplatiti vlasnike. Što se roda i kvaliteta tiče, i oni koji su žetvu već počeli i oni koji to planiraju za dan-dva, uglavnom su zadovoljni i očekuju iznadprosečne prinose. Kada je reč o ječmu, naročito onom pivskom, poljoprivrednici su zadovoljni i prinosom i cenom, a najviše koristi imali su od uljane repice, čiji je prosečan prinos bio 3 tone po hektaru, što je uz cenu od 41 dinar za kilogram bilo najisplativije. Prijavljivanjem kandidata na fakultetima i visokim strukovnim školama u Srbiji 25. juna počeo je upis brucoša za školsku 2015-2016. godinu. Prijemni ispiti počeli su 29. juna i traju do sutra, a preliminarni rezultati znaće se do 5. jula. Sa kojim brojem studenata i smerova dočekuje novu školsku godinu Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i trenera u Subotici, saznajemo u prilogu koji sledi. Na studijskom programu za vaspitače tradicionalno upisujemo 110 studenata. To je jedini studijski program koji izvodimo na dva jezika, na srpskom i na mađarskom jeziku. Primamo, znači, na budžet 72 studenta, od toga je 15 na mađarskom jeziku, a razlika je, znači, od 72 do 110 u statusu samofinansiranja, s tim što još tu imamo 15 studenta na mađarskom jeziku koji mogu biti samofinansirajući studenti. Na studijskom programu za vaspitače i trenere, znači, postoje ta dva prijemna ispita koja maksimalno mogu da donesu im 60 bodova, svaki test je po 30. Opšti uspeh i škola, oni to jako dobro znaju, mogu da maksimalno imaju 40 bodova. Jednostavno 51 bod treba da se osvoji ukupno da biste mogli da, znači, izađete, u stvari po položenom prijemnom ispitu, da steknete uslov da se upišete.
što se ostalih osnovnih studijskih programa tiče, da budemo možda eto i tu malo detaljniji? Studijski program za trenere, kreditovan program 2010. godine, vrlo popularan. Imamo zaista dosta studenata na tom studijskom programu. To je program koji je i reakreditovan. Upravo smo dobili novu akreditaciju. Na taj studijski program primamo 60 studenata, od toga je 15 studenata na budžetu. Prijemni ispit polaže se iz testa opšte kulture iz oblasti sporta i imamo praktičnu proveru, da kažem, psihofizičkih, motoričnih, bazičnih sposobnosti, kako već to kaže ova komisija, to su naši profesori, doktori nauka za sport i fizičku kulturu. To je znači u našoj fizkulturnoj sali, ništa nije strašno. Međutim, ovdje je preduslov da ste se najmanje 2 godine bavili individualnim ili kolektivnim sportom i ovo je jedini studijski program na našoj visokoškolskoj ustanovi gdje mogu da se upišu i đaci koji su završili i trogodišnju srednju školu. Za sve druge studijske programe je neophodna 4-godišnja srednja škola. Zdravstvena zaštita u inostranstvu za vreme turističkog boravka koristi se na osnovu zaključenih međunarodnih sporazuma. Potvrdu putnicima na periodu od najduže 90 dana izdaje nadležna filijala zdravstvenog osiguranja na osnovu neposrednog pregleda osiguranog lica od strane izabranog lekara i njegovog nalaza i mišljenja da osigurano lice nije bolovalo od akutne ili hronične bolesti u poslednjih 12 meseci. Potvrde izabranog lekara stomatologa o stanju zubara kao i mišljenje lekarske komisije nadležne filijale zdravstvenog osiguranja. U inostranstvu osiguranik može da koristi samo usluge državnih ustanova, a po dolasku u Srbiju da sa originalnom medicinskom i računskom dokumentacijom zahteva naknadu troškova od Direkcije Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Beogradu. Stari granični prelaz sa Mađarskom na Horgošu biće otvoren krajem jula. U toku su naime građevinski radovi na revitalizaciji ovog prelaza i postavljanje objekta u funkciju. Paralelno sa ovim radi se rekonstrukcija autoputa kod Bikovačke petlje. Istovremeno se radi i na rekonstrukciji 800 metara leve trake autoputa prema Novom Sadu kod Bikovačke petlje. Preostala traka podeljena je na 2 dela i saobraćaj se odvija bez zastoja. Saobraćaj će biti vraćen na obe trake do 10. jula. Nakon završetka radova, tu će funkcionisati sistem prelaska kao na graničnom prelazu Bački Vinogradi Ašothalom, odnosno kontrola će biti u jednom objektu i za mađarsku i srpsku stranu. Na graničnom prelazu će biti i banka, menjačnica i pomoćne prostorije. Na relaciji Subotica-Bačka Topola-Žednik-Subotica od danas će privremeno biti izmenjena organizacija saobraćaja putničkih vozova, saopštile su Železnice Srbije. Kako se navodi u njihovom saopštenju, privremeno neće saobraćati vozovi koji po redu vožnje saobraćaju iz Subotice u 3 časa i 43 minuta za Žednik i u 22.32 za Bačku Topolu, kao i iz Bačke Topole u 23.52 za Suboticu. Ostali putnički vozovi saobraćaju po redu vožnje uz izmene koje su i dalje na snazi, dodaje se u saopštenju. Društvo za negovanje tradicije i rukotvorina Nađepati Kukac Petar i ove godine je organizator susreta streličara i ljubitelja starinske domaće radinosti. U subotu će po 8. put posetioci moći da uživaju u prikazu borilačkih veština, jahanju, gađanju lukom i strelom, ali i da bodre učesnike u nadmetanju za titulu Bačkotopolskog Vilijama Tela u više kategorija. Pored toga, biće organizovano i takmičenje u kuvanju svinjskog gulaša. Otvaranje ove manifestacije, koje nudi bogat porodični i dečiji programski sadržaj, je u 14 časova na Vašarištu. Tradicionalna manifestacija Domboš Fest, koja svake godine u julu okupi veliki broj posetilaca, ali i učesnika, počinje danas u Malom Iđošu i trajeće do 5. jula. Proteklih 14 godina ova manifestacija ustupila je binu većem broju velikana srpske, mađarske i međunarodne muzičke scene, a izbrojala je preko 110.000 posetilaca. I ovogodišnji, 15. po redu Domboš Fest, nudi zanimljive, kvalitetne produkcije mađarske kulture koje vojvođanska publika još nije imala priliku da upozna. Tako su danas, prvog festivalskog dana, na programu govorenja Andraša Bereca, izvođenja grupe Muzikaš, a očekuje se i neizostavni virtuoz Lajko Felix.
U 4 dana festivala predstavit će se kako velikani džeza Mihalj Dreš i Mihalj Borbelj, tako i Paso pružujući kvalitetnu zabavu, a i cimbali band sa svojim gostima, plesnim ansamblom Frička, koji već naginje ka svetskoj slavi. Čuće se također i glasovi Ane Čizmadija, Bi Paja, Deti Picasso i Juli Fabian. Detaljan program sa satnicom može se pogledati na sajtu www.dombosfest.com. Dnevna ulaznica je 400 dinara, porodična iznosi 1000, a četvorodnevna ulaznica za jednu osobu je isto toliko. Za mlađe od 14 godina ulaz je besplatan. Prelazimo na sport. Sportsko-ribolovačko udruženje Smuđ Krivaja Gornja Rogatica organizuje početnu jednodnevnu edukaciju o ribolovu koja je namenjena deci uzrasta od 5 do 13 godina. Učešće je besplatno za sve zainteresovane dečake i devojčice koji se 11. jula od 9 sati očekuju na brani jezera na Krivaji. Članovi ribolovačkog udruženja učit će polaznike o najvažnijim pravilima sportskog ribolova, a potom će organizovati i njihovo međusobno takmičenje. Prvaci tri grupe dobit će štap za pecanje sa mašinicom. Organizator očekuje oko 200 učesnika, a za sada je potvrđen dolazak njih 50 iz Malog Iđoša. Kroz edukaciju učesnike će voditi Nebojša Grgić, a sve informacije mogu se dobiti i putem telefona 062 19 20 015. Među 52 učesnika 7. maratona u plivanju 29. juna održanog na Panoniji bila je i Milica Medica Panonije. Ova 19-godišnjakinja se školuje u Novom Sadu i nastupa za plivački klub Vojvodina, a pored plivanja veoma je aktivna i u trijatlonu. Zanimljivo je da je Milica rođena sestra Vide Medić, državne prvakinje u trijatlonu. Plivanjem sam skoro počela da se bavim, od uvek sam volela, živim ovde i stvarno voda mi je uvek me privlačila. Imala sam tek mogućnosti kada sam se preselila u Novi Sad da idem u srednju školu, tek sam onda imala mogućnosti da počnem da treniram ono što volim i treniram nekih godinu dana aktivno plivanje. Sada nisam u klubu jer sam morala da se vratim ovde zato što se škola završila, ali uz pomoć sestre nastavila sam da treniram i ona mi šalje programe kako da plivam i nastavila sam da treniram, a triatlonom sam počela se bavim naknadno, jer sestra je u triatlonu i delovalo mi je zanimljivo, nije monoton i veoma je dinamičan sport i želela sam da probam. Odradila sam par uspješnih trka i ja sam bila zadovoljna, tako da ću da nastavim i time da se bavim, ali bazirat ću se više na plivanje. I na kraju dnevnika najava prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Narednih dana biće sunčano i toplo. Za vikend i početkom sledeće sedmice vrlo toplo sa maksimalnom temperaturom od 30 do 35 stepeni. Usled očekivanih biometeoroloških prilika srčanim bolesnicima i asmatičarima se savetuje izuzetna opreznost uz pridržavanje saveta lekara kao i smanjenje fizičkih napora. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, smanjenja radne sposobnosti i poremećaj sna. Neophodna je primena adekvatne zaštite od UV zračenja kao i dodatan oprez učesnicima u saobraćaju. Bio je ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.